Pred nama je stonoteniski vikend u Starim Banovcima koji će se održati u sportskoj sali osnovne škole Slobodan Savković. Stonoteniski turnir u Starim Banovcima koji se već dugi niz godina organizuje sastoji se od dva turnira. Subotu je turnir koji se naziva Podunavlje 2015. Deveti je po redu turnir i on je organizovan za stonotenisere do 18 godina. Tamo će se takmičiti i dečaci i devojčice u četiri kategorije. To su super mladi kadeti, to su stonoteniseri od prvog do četvrtog razreda, kadeti peti, šesti, to je mlađi kadeti peti, šesti, kadeti sedmi, osmi i juniori od 14 do 18 godina. Očekujemo otprilike 150 učesnika stonotenisera koji će doći sa svojim trenerima iz nekoliko sportskih klubova kao što je Bačka Palanka, Temerin, iz nekoliko beogradskih stonoteniskih klubova, Rusko selo i normalno iz Stare Pazove i normalno iz Starih Banovaca. Turnir počinje u 9:30 ujutru i pozivamo gledaoce da dođu da pogledaju kako ova naša deca igraju stonotenis. A u nedjelju je turnir koji je organizovan za seniore, za sve igrače koji su registrovani za sremske klubove. Turnir počinje u 10 sati, a tu će učestvovati igrači iz Šida, Sremske Mitrovice, Berkasova, Rume, Nove Pazove, Stare Pazove i iz Starih Banovaca. Turnir organizuje stonoteniski klub Dunav iz Starih Banovaca pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova.